I dobro vam veće iz Minhena sa velikog finala u kom igra naša Jugoplastika iz olimpijske dvorane gdje ima oko 12.000 gledalaca. Jugoplastika Makabi u finalu Kupa prvaka evropskih zemalja. Jugoplastika igra protiv teškog protivnika Makabija, iskusne momčadi koja je do sada 6 puta igrala u finalu Kupa prvaka evropskih zemalja, a Jugoplastika samo jednom. Megi, Pavićević. Bravo Pavićević. 10-7. Ivanović. Rađa, Tobin. Kukoć. Pogodio je tricu Kukoć. Kukoć pokušava po svaku cijenu izvući ispod obruča Barlova i to mu uspijeva. Barlov je, na primjer, dobro čuvao Galisa prije 2 dana na utakmici, ali s Kukoćem neće biti tako lako. Ivanović. Rađa. Jugoplastika vodi sa 35-33. 35-33. Prva violina Jugoplastike u ovom susretu, u ovom prvom poluvremenu je Dino Rađa. Pavićević. Ivanović. Rađa. Kukoć. Rađa, Kukoć. Ipak trica Kukoća. 48-44. Ivanović. Tobin. 4 koša prednosti, 68-64. Bez ideje su sada igrači Makabija, Džamči. I njega je dobro pokrio Ivanović. Mercer. Više iz očaja nego iz prave šanse. Barlov. Rađa. Vrijeme vas zanima, naravno. 1:28 i Rađa. 75-66, 75-66, Jugoplastika je na krovu Evrope.